U zborniku radova sa četvrte međunarodne naučno-stručne konferencije Međunarodni razvoj i prekogranična saradnja prikupljena su 74 naučna rada, 134 autora iz 6 zemalja – Srbije, Bugarske, Makedonije, Slovenije, Grčke i Rusije. Zbornik je objavljen s ciljem da se podstakne rasprava o značajnoj teorijskoj i praktičnoj temi, odnos procesa regionalizacije prekogranične saradnje u fokusu odnosa globalnog i lokalnog s posebnim akcentom na funkcionisanje privrede u doba koronavirusa. Ponosni smo da smo uz podršku Ministarstva prosvete u organizaciji grada Pirota, Komore i Srpske akademije nauka napravili četvrtu konferenciju regionalnog razvoja i prekogranična saradnja koja je dosta i okrenuta ekonomiji u doba epidemije koronavirusa i njegovih loših uticaja. Napravili smo i treću IT konferenciju, sad je izašao i štampe zbornik, svi oni autori koji su tu bili sada će moći da njihovi radovi da se pročitaju, da mi smo to stavili na sajt koji imamo specijalni sat naše naučne konferencije, tako da svi oni koji se interesuju za regionalni razvoj i za prekograničnu saradnju mogu da vide šta naučnici u ovom trenutku razmišljaju, kojim putem treba ići, kakve mere treba preduzeti za razvoj regiona i to naročito u vreme pandemije koronavirusa. Teme koje su pored ostalog bile predmet poslednje konferencije, a koje su se i našle u zborniku, jesu ekonomska politika u službi regionalnog razvoja, edukacija i razvoj ljudskih resursa, međunarodne strategije, prekogranična saradnja. Zbornik radova objavljuje se nakon svake konferencije. Pa svake godine posle toga mi štampamo zbornik obavezno i oni se deponuju u Narodnoj biblioteci i deponuju se kod svih organizatora rada, tako da normalno ima ih elektronskom obliku i mogu da se čitaju i to je ove godine baš ovako, ključno je da više od 1000 strana ima, tako da ko ima vremena i ko želi da vidi šta treba raditi u vreme korone, u ekonomiji, treba da nađe oblast svog interesovanja u ovom zborniku. Urednici četvrtog zbornika radova su, pored Kostića, Bojan Đorđević i Aleksandar Simonović.